Novo neotkriveni prostor i naziv je projekta koje sprovodi Udruženje Novo kulturno naselje sa ciljem da izmesti umetnost u javne i privatne prostore, uključujući zajednički rad umetnika i sugrađana sa Novog naselja. Prezentacija umetničkih radova nastalih sa komšijama i zajednicom Novog naselja desit će se u subotu 24. septembra od 14 časova, a mesto okupljanja je glavni ulaz u gerontološki centar u Bate Brkića 17. U sklopu tog projekta imali smo tri umetnika, internacionalnu umetnicu iz Portugala Rosanu Ribeiro, koja je sa zajednicom starih žena iz gerontološkog centra Novog Sada radila tokom dva meseca i njen projekat je u stvari vezan za ovu baštu koja se pojavila kao glavni problem, odnosno nešto što se njih tiče. Druga umetnica, lokalna umetnica je Milica Surutka, koja je radila sa grupom malih preduzetnika u ovom kvartu na Novom naselju, te njen rad ispred izloga će biti postavljen također na ovoj lokaciji. Treći umetnik je Siniša Tucić, naš poznati pisac i aktivista sa Novog naselja. On je u sklopu ovog projekta radio s decom tokom prethodna dva meseca, a zajednički su napravili audio instalacije koje će također sutra biti prezentovane. Mi smo kroz kreativni proces pisanja, ali su cijetino uspeli da dođu do nekih vam bitnih pitanja koje se tišu disperzivno kuze centra na Novom našem. Deca ranog uzrasta su na neki način shodno njihovom nivou znanja uspeli da vladaju nekim pojmovima kulturne politike. Također, učesnici će tokom šetnje do urbane bašte pokupiti obezbeđene sadnice koje će biti zasađene u Bate Brkića 26 sa dvorišne strane. Početak svih ovih aktivnosti, odnosno otvaranja ovog projekta je u subotu 24. septembra ispred ulaza gerontološkog centra u Novom Sadu, gde ćemo otvaranje u stvari početi sa Rozaninim radom koji se zove Radikalna nežnost, nakon čega ćemo otvoriti Miličin rad ispred izloga u 16 časova, a tokom celog dana će ova dva rada da prati Sinišina instalacija, audio instalacija. Ovogodišnjim konceptom Novo kulturno naselje ispituje mogućnosti Novog naselja kao pristaništa za umetnike. Tokom prethodnih godina kroz ovakve tipove projekata stavljen je akcenat ne samo na umetnike i na njihov razvoj, već i celokupnom umetničkom i kulturnom životu zajednice.